Američki ministar finansija Scott Bessent najavio je da će u ponedeljak održati hitnu konferenciju za novinare na kojoj će otkriti šta će Sjedinjene Američke Države tačno uraditi po pitanju Irana. Ova objava dolazi odmah nakon što je predsjednik Donald Trump zapretio brutalnim ekonomskim sankcijama svakoj zemlji koja pokuša da pomogne Teheranu, dok Vašington i Izrael već skoro 6 meseci vode rat protiv ove države. Bessent je upozorio da naftna tržišta trenutno pogrešno tumače situaciju i da ne razumeju pravi uticaj američkog ekonomskog pritiska. Na direktno pitanje da li će Sjedinjene Američke Države kazniti i Kinu zbog saradnje sa Iranom, Bessent je diplomatski poručio da se takvi razgovori vode u 4 oka. On je podsjetio da Kina dobija čak 50% svoje energije iz Persijskog zaliva, zbog čega je i u njenom interesu da se Ormuski morav što pre otvori, a cene energenata padnu, pozivajući Peking da se pridruži američkom programu izolacije Teherana.